kako se kreću ovih dana cijene voća i povrća. Nikola, da li je bilo poskupljenja? Nije, Ana, bilo poskupljenja, ali bilo je nešto što se kažu ne pamti ovdje. To jeste, bili su praznici, skraćeno vrijeme, to jeste radno vrijeme, međutim, takva posjeta i takva prodaja kažu da ne pamte da na Ginterschu je bilo tako nešto. Sa nama je Ljiljana Đurišić, ona će nam reći više o tome. Dobro jutro, kako su protekli praznici, priča se da je zaista bilo dobro. Dobro jutro vam i vašim uvaženim gledalcima. Bilo je baš dobro, posjećenost velika kao nekad što je Gintaš radio. Ali to je samo pitanje za to što nisu radile prodavnice. Da je sreće, u prodavnice ne bi bilo voće i povrće, radila bi pjaca, a prodavnice bi mogle prehranu da drže sokovi i tako nešto. A pjaca je za to da ljudi dođu, da se družimo, da uživamo i da zaradimo normalno, jer mi živimo od ovoga. I da se kupuju domaći proizvodi. Šta se to najviše prodavalo u toku praznika i prethodnih dana? Najviše jagoda, jer je sad aktuelna, više ljudima dosadilo i pomoranđe, i kruške, i banana, sve. Tako da je jagoda najbolje prolazila. To je domaća jagoda, odakle ona i koliko košta kilogram jagoda? Imam iz Zete, iz Donje Gorice, iz Kokota. Kilogram je 3 eura, znači od 3 proizvođača dobijam u toku sezone, tako da je baš dobro. Da li je cijena ista za sve proizvođače? Pa trenutno je na tržištu ista cijena, ali imaju ljudi koji proizvode jagodi koji daju malo jeftinije nego ja, jer ja je kupujem pa moram mali da zaradim. Šta se još prodavalo, šta je onako aktualno? Pa išlo i banan, išlo i svo voće, baš zato što nisu radile prodavnice i to je razlog bio, ništa drugo. Da li je nešto poskupilo u posljednje vrijeme? Nije, nije. Cijene su iste. Nama je jedino poskupi ta uvozna roba jer znati sami da je uvoz teško dolazi i da baš cijene su malo jače. Da li možemo da informišemo naše gledalce koliko šta košta? Evo, na primjer, kiwi, koliko je kiwi? Kiwi je 2,5 eura. Kruške su vam 3,5 eura, pomoranđe 1,5 eura, jabuke 1,5 eura, ananas 2,5 eura, grožđe 8, lubenica 4, pipun 4. Jagoda, kao što sam rekla, 3 eura i ananas 2,5 eura. Vidimo lubenicu ovdje? Da, iz Grčke. Kolika je njena cijena? 4 eura. Imamo li mango? Kod vas uvijek ima i egzotičnih stvari. To je sve po komadu po 2,5 eura. Znači, bilo je 8, sad je došlo na 2,5. Da, da. Recite mi, kod nabavljača, da li su oni snizili cijene ili su... Ili nešto poskupilo? Pa sve zavisi. Sad ta domaća roba je aktuelna jer to je taj zeleniš. On je dosta jeftiniji nego iz uvoza. Tako da ljudi sad mogu da priušte sebe i boraniju i blitvu i spanać i sve to. Koliko se kreću cijene blitve, boranije i spanać? Pa euro i po do 2 eura, sve zavisi kvalitete. I šta traže najviše naši sugrađani? Pa taj zeleniš ide dosta dobro jer ljudi se užele preko zime, bude to dosta skupo i onda to ide dosta dobro. Koji su najčešće bili komentari tokom ovih praznika? Vjerojatno ste imali puno i razgovora sa sugrađanima. Pa da, mislim i oni su zadovoljni što se tiče cijena, jer to kod nas se ne mijenja u zadnjih sigurno godinu dana, ta cijena stalno ista. S obzirom da je to uvoz, bude ta, velim vam, uvozna roba malo skuplja od naše, ali, Bože moj, mora se tako. A da li su se prodavali domaći sokovi? Da, da, da. I šta najviše? Pa, obično šipak. Šipak? Da. I da li imate i dalje šipka, pošto znam da se on jedan put godišnje pravi? Ba, išće, 300 kila sam prodala ove godine, baš dosta. Hvala mnogo na svim informacijama, lijepo ste nas obavijestili, drago mi je što ste dobro poslovali ovih dana. Da, hvala vam puno. Da vam bude uspješna i sezona. Hvala puno. A niste mi rekli, ste spremni za sezonu? Kako da ne. Evo, dobili smo sve informacije sa pijace, čuli ste i cijene, tako da ko je poželio da dođe danas na Gintaš, zna šta ga očekuje. Ana. Hvala puno, Nikola, na ovom lijepom izvještaju. Drago nam je da su prodavci tokom prazničnih dana, uprkos skraćenom radnom vremenu, bili i tekako zadovoljni, ali mi je također drago što su bili cijenama zadovoljni kupci. Nadamo se u narednom periodu da će se ipak one malo spuštati.